Svake godine krajem decembra veliki broj građana koji su u inostranstvu stiže u rodni kraj kako bi upravo ovdje proveli novogodišnje praznike. Živinice su sredina sa velikim brojem iseljenika, a već četvrtu godinu gradska uprava pokušava ih ujediniti tokom boravka na ovom području. Stoga je i ove godine organizovana manifestacija Dani dijaspore, čiji je cilj povezati građane ovog područja, one koji su napustili Živinice i Bosnu i Hercegovinu, sa lokalnom zajednicom. Naš jedini cilj je bio očuvanje identiteta bosansko-hercegovačkih naroda i stvaranje jačih veza između dijaspore i lokalne zajednice i domovine države Bosne i Hercegovine. Mi smo se potrudili zaista da napravimo izvanredno dobar program, pogotovo za naše najmlađe, ali i za sve uzraste. Dakle, napravili smo program koji je zaista u rangu onaj nekih većih gradova koji rade ovakve projekte. Za one koji žive van domovine, ovakve manifestacije su drage i potrebne za jačanje veza sa zavičajem. Sretni su kada dođu u rodni kraj i prenose drugima ono što se dešava ovdje u vrijeme praznika. Smatram da je ovogodišnji program izuzetno bogat i pozivam sve da dođu. Sigurno će poslije svih događaja biti ponosni na sebe i spoznati da mi iz Živinica imamo šta pokazati svojim prijateljima, posebno strancima u zemljama u kojima živimo. U okviru manifestacije Dani dijaspore danas je organizovan bazar sa domaćim proizvodima, prezentacija bosanskih jela, turističkih potencijala, umjetnosti te upriličen svečani defile limene muzike. U narednim danima bit će organizovan biznis forum o pomoći dijaspore u razvoju grada, promocije knjiga, veće folklora i sevdaha, sportski događaj te upriličen doček nove godine.